أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على خير خلقه محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Hvala Allahu, gospodaru svih svjetova, koji nas je počastio nebrojenim blagodatima. Allaha uzvišenog molimo da te blagodati spoznamo kroz njihovo trajanje, a da nas zaštiti od dana kada ćemo neko od blagodati spoznati samo zato što smo izgubili. Njemu pripada svaka hvala jer nas je naučio jednom kuranskom principu. On glasi: la in shakartum la zidannakum, ako mi budete zahvaljivali, ja ću vam još više dati, kaže Allah uzvišeni. Salavat i selam, mir i spas neka su na Allahovog poslanika, miljenika Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem, na njegovu časnu porodicu, na plemenite ashabe, na sve naše šehide, kao i na sve one koji istinu slijedi radeći dobra djela, slijedeći poslanika sallallahu alejhi ve sellem sve do dana sudnjega. Draga moja braćo i cijenjene sestre u dinu islamu, assalamu alaikum rahmetullahi wa barakatuh. Mi se dalje nastavljamo družiti sa hadisima Allahovog poslanika sallallahu alaihi wa sallam i zbirkom hadisa sahihom imama Buhari. Stigli smo danas do 837. hadisa kojeg ćemo, ako Bog da, uz Allahovu pomoć pročitati. A prije nego što pročitamo hadis Allahovog poslanika i nešto kažemo o njemu, ovu halku ćemo početi sa jednim kuranskim ajetom gdje Allah uzvišeni kaže: Estaizu billah utlu ma uhija ilajke minel kitabi wa eqimi salah inna salata tenha anil fahšai wal munker wala zikru Allahi akbar wallahu ja'lamu ma tasna'un. Sadaqallahu l'azim. Kazuj knjigu koja ti se objavljuje i obavljaj namaz, kaže Allah uzvišeni. Namaz zaista odvraća od razvrata i od svega što je ružno. Obavljanje namaza je najveća poslušnost, a Allah zna ono što radite. Subhanallah, Allah uzvišeni nam je spustio Kur'an kako bi nam bio uputa u životu i kako bi se družili sa njegovim riječima i duhom samoga Kur'ana, te na taj način živjeli ga u svome životu, kako bi ostali, ako Bog da, upamćeni u jednom vremenu, prostoru, mjestu, jer Kur'an je taj koji će nam dati snagu, koji će nam dati emociju da ono što radimo, ako Bog da, da to bude iskreno i radi uzvišenog Allaha, jer smo svjesni da će nas On nagraditi za ono što budemo radili. U životu na ovome svijetu, to ćemo svakako primijetiti, ljudska je potreba da se za nešto veži. Neko se previše veže za imetak, neko se veže previše za svoju porodicu. I sve te veze koje ljudi na ovome svijetu imaju, mi ćemo i tekako razumjeti. Jer neko zna više o vjeri, neko zna manje, neko se više pridržava vjeri, neko manje. Nečija je svijest o Allahu veća, nečija manja, i sve je to razumno. Ali ono zašto mi vjernici treba da se vežemo jeste plemeniti Kur'an. Jesu riječi našeg plemenitog gospodara. Jer samo za te riječi kada se budemo vezali, one će nam biti uputa na ovome svijetu i proživjet ćemo, ako Bog da, lijepo život na ovome svijetu, a onda će nas čekati, ako Bog da, lijepo i na budućem svijetu. Imajmo na umu da je Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem kazao da će Kur'an biti hudže, a hudže je dokaz. Kaže, Kur'an je hudže, dokaz za tebe ili protiv tebe na sudnjem danu. Pa koliko se mi budemo družili sa Kur'anom, učili Kur'an ili ga u svome životu praktikovali, toliko će on za nas svjedočiti oko Boga na budućem svijetu. Zato je veoma važno da uvijek imamo na umu da počinjemo sa riječima plemenitog gospodara. U ovom kuranskom ajetu koji smo danas citirali i pročitali njegov prevod, uzvišeni Allah započinje i kaže: kazuj knjigu koja ti se objavljuje. Obraćajući se poslaniku sallallahu alejhi ve sellem, ali kako učenjaci kažu, zašto kada Allah završava ovaj kuranski ajet wala zikru Allahi ekber, obraćajući se množini, znači dakle da svako od nas, i sam poslanik i ashabi, svi mi koji živimo i vidimo ovaj kuranski ajet i družimo se sa Kur'anom, na sve nas pada odgovornost da kazujemo o Allahovoj knjizi. Na prvi način to je kazivanje riječima, jer je Allah dželešanuhu nam se obraća riječima i svojim plemenitim govorom. A zatim da svojim djelima
ako Bog da, potvrdimo ono što mi govorimo. Odnosno ono što citiramo, citiramo od plemenitog Kur'ana. Imajmo na umu samo jedan primjer jednog plemenitog ashaba iz života Allahov poslanika, sallallahu alejhi ve sellem, to je Abdullah ibn Omer. Za njega se kaže i prenosi se da je on suru El-Bekare učio 9 ili 10 godina. Kada su ga pitali, a znamo da je on bio jedan od prenosilaca hadisa koji je prenio više od 2000 hadisa, jedan među učenijim ashabima, kada su ga pitali zašto si toliko dugo učio tu suru koja ima 48 otprilike stranica, on je kazao, nikada ne bi naučio jedan ajet, a da onaj prije njega nisam primijenio praksi. Kaže, tek kada bi njega primijenio u praksi, onda bi gledao da naučim novi ajet. I tako sam radio punih 10 godina dok ovu suru nisam cijelu naučio. Dakle, memorizovao je u svojoj glavi, a onda kroz svoja djela također je memorizovao u sebi čvrsto i u svojim prsima. Zato imajmo na umu ovo jedan lijep, mal primjer, ali tekako nam oslikava. Naravno, na nama je da učimo Kur'an. Na nama je ako možemo da ga naučimo u kratkom periodu, da ga naučimo pa da ga živimo, kao što učimo određene sure, kao što učimo hifz, družimo se sa Kur'anom. Ovo je poseban primjer koji nam na najljepši način objašnjava kako treba da se prema Kur'anu ophodimo. Ako mi možemo to primijeniti u manjem periodu života, naravno treba da je koristimo se da je ako Bog da naučimo. Dalje Allah uzvišeni nastavlja, pored toga kada kaže kazuj knjigu koja ti se objavljuje, kaže wa aqimis salah, i obavljajte namaz, uspostavljajte namaz. Subhanallah, a onda nam u nastavku ovog kur'anskog ajeta kaže zašto mi treba da obavljamo namaz. Inna salata tanha anil fahshai wal munkar. Zato što namaz je taj koji nas odvraća od onoga što je loše i svega onoga što je ružno. Subhanallah. Mi kada neko djelo hoćemo da uradimo, hoćemo razlog zašto treba to djelo da uradimo. Na isti način pogledajte plemenitog gospodara, kako on našu nutrinu zna. Zna da ćemo mi možda pitati zašto ja treba da obavim namaz? Zašto ja moram doći u džamiju da obavim namaz? Inne salate tenha anil fahšaj val munker. Zato što će mene i tebe taj namaz odvratiti od onoga što je loš. A svako onaj, kako nas ulema uči, riječ el munker, koja se ovdje spominje u ovom kur'anskom ajetu, označava sve ono što ne možemo dovesti u vezu sa zdravim razumom. Dakle, u širokom smislu, jednoj rečenici kazano, sve ono što ne možemo dovesti, dakle, u vezu sa zdravim razumom, to je el munker. Dakle, svaki onaj grije, sve ono što je loše, svaki razvrat koji je normalnom čovjeku, koji drži do sebe, koji drži do principa vjere, što mu je odvratno i ružno, sve je to, draga moja braćo i cijenjene sestre, munker, ono dakle što je odvratno i što je ružno. I zbog toga nam služi namaz. Namaz nam služi kako bi nas od toga odvratio. Kazuj knjigu koja ti se objavljuje i uspostavljaj, obavljaj namaz. Namaz zaista odvraća od onoga što je ružno i svega onoga što je loše. Veoma je važno kada spominjemo Kur'an da uvijek sebe pokušamo naći u Kur'anu, da pokušamo sebe naći u kur'anskim ajetima. Ja bih povukao ovako jednu paralelu kada spominjemo već ovaj kur'anski ajet. A možemo i tekako povući u svakom vremenu i prostoru, jer je Kur'an univerzalan i on je do sudnjega dana. Svako od nas, ja počinjem od sebe, ja prvi, kada izađem iz kuće, volim da imam u telefonu napunjenu bateriju, volim da sam online, volim da imam internet, volim da imam kredita, jer u situaciji kada ako putujem automobilom, ako mi se nešto desi, volim da mogu nazvati nekoga da mi pritekne u pomoć, jer znamo u kakvoj situaciji živimo, da će auto proći kraj nas, jel tako, a neće nas zaustaviti da nas pitaš je li treba nam nešto pomoći, tako dalje. Tako da kada se moramo oslanjati prvo na Allaha, a onda je li i na sebe. Na isti način treba da se povežemo sa našim plemenitim gospodarom. Na isti način kako volimo da uvijek budemo online, da smo uvijek na internetu. Ne moramo jeli tračiti vrijeme, naravno, ali da uvijek nije naš telefon na neki način jeli bežećim putem prikopčan na internet. Na isti način treba da svojim srcem budemo vezani za našeg gospodara. Zato jeste namaz. Subhanallah, zato nas namaz tome uči. I ništa na dunjalku što se desilo i što će se desiti, ništa nije slučajno. Sve ima svoj razlog. Pogledajte samo jednu situaciju. Kada Allah uzvišeno objavljuje namaz svojom poslaniku, objavljuje ga na mirađu i objavljuje ga dakle bez posrednika,
Melek Džibril nije bio zadužen da prenese poslaniku da mu je Allah naređuje namaz. Naravno, na početku znamo da je namaz bio propisan poslaniku sallallahu alejhi ve sellem i ashabima od samog početka. Kako su obavljali na početku, jeli dva rekata prije izlaska sunca, dva rekata posle zalaska, ali u, dakle, u formi njima obaveznoj, u nekoj manjoj jeli, formi obaveznosti. Međutim, na Mirađu Allahov poslanik i njegov ummet dobijaju obavezu 5 dnevnih namaza. Važno nam je ovdje, dakle, ova situacija nije slučajna. Allahov poslanik je kazao da se vjera temelji na 5 stvari. To su kelime i šehadet, namaz, post, zekat i hač. 3 od te stvari, kao što su zekat, post i hač, možemo da ih mi ne izvršimo. Ili ako nismo u mogućnosti zbog zdravlja, ili ako nismo u mogućnosti zbog imetka. Sad ćemo to pokušati da malo bolje objasnimo. Zekat, ako nemamo imovinu, Allah nas ne duši. Iako je to temelj naše vjere, Allah nas ne duši. Hadž, ne moramo ići ako nismo u mogućnosti da odemo na hadž. Dakle, nismo u mogućnosti i Allah nas time ne duži. Iako je to temelj naše vjere. Ili ukoliko je čovjek bolestan, a ima i metak, dakle, može da pošalje čovjeka da zamijeni bedela koji će umjesto njega obaviti hadž. Znamo također za post. Ukoliko je čovjek bolestan, star, iznemogao, ne može da posti, da može da plati druge ljude da posti. Također znamo situaciju da oni bližni naši, dakle, naša djeca ili iz rodbine, mogu čak za nas da naposte dane koje mi smo imali na umu da postimo, ali recimo da nam je Allah oduzeo dušu, preselili smo na bolji svijet neko od naših, pa mi onda možemo za njih, dakle, te dane da napostimo kako bi njima bila kobojna nagrada. Dakle, vidimo da ta tri temelja naše vjere mogu da urade drugi za nas. Ne moramo ih mi uraditi. Međutim, namaz je onaj koji samo mi moramo da uradimo. Subhanallah. Ako si kod kuće, imaš obavez da klanjaš namaz. Ako si na putu, imaš obavez da klanjaš namaz. Pa ti Allah olakšao, još ti naredio da moraš skratiti namaz. Pa u situacijama, ako ne možeš u svakom vremenu klanjati skraćeno, da možeš da spojiš namaz. Dakle, sad su to, jeli, fikska pitanja koje široke su teme, ali mi o tome prilike koliko toliko znamo. Samo želimo sada da povučemo tu, dakle, tu paralelu između, dakle, naše odgovornosti prema namazu i svih ostalih ibadeta. Subhanallah. Pa čak kada su ljudi u ratu, kada su dakle, ratne aktivnosti, kada je borba, ima također propisan način kako se obavlja namaz. Ako smo na brodu, ako smo u avionu, ako smo, kao što je poslanik bio na jahalici, mi danas u automobilu i tako dalje. Dakle, na bilo koje mjesto, da li stojeći, da li sjedeći ili ležeći. Ako smo, kaže čak na kraju, dakle, Allahov poslanik, pa čak i kad ne bi mogao da mrdaš svojim tijelom, a razum ti je i dalje dobar, razumiješ sve, onda čak i šaretom razmišljaj, zamišljaj da obavljaš ruku, da obavljaš seđdu, učiš Kur'an u sebi bez da možda i otvaraš usta ikako. Ali ne smiješ izgubiti tu vezu između sebe, svoga srca i svog plemenitog gospodara. Subhanallah. E to je namaz. Zaista, namaz odvraća od onoga što je loše i onoga što je munker, ono što je ružno, sve ono što je odvratno, od toga treba da nas odvraća namaz. A kako će nas odvratiti kada imaš vezu sa svojim gospodarom i znaš da te on uvijek gleda u svakoj situaciji, znaš da svoj dan, svoju sedmicu, svoj mjesec, svoj život planiraš od namaza do namaza. Subhanallah. E to je uspjeh vjernika. Da vjernik zna da do sabah namaza će da spava. Posle sabaha, da kada obavi sabah, da će imati aktivnosti do podne. Posle podne šta će raditi do kindije, do akšama, do jace i tako dalje. Dakle, vjernik svoj dan rasporedi na osnovu namaza kojim Allah Dželešanuhu propisao. Allah Dželešanuhu je propisao kako bi nam olakšao. Dakle, kada bi mi rasporedili danas, dakle, dan od jutra do mraka, neke stvari bi nam sigurno možda izmakle. Međutim, kada imamo malo isječen dana, 5 dijelova, onda će nam i tekako biti lakše da svoj dan rasporedimo. I zato učenjaci su kazali da se u Kur'anu nalazi odgovor na svako pitanje. Neke ti pitanja, jeli, koje nas interesuju u našem životu, mi možemo direktno da pročitamo u Kur'an. Čitajući Kur'an, naićemo na situaciju koja je apsolutno identična našoj situaciji i možemo naći odgovor u Kur'an. Međutim, desit će se neke situacije gdje mi nećemo moći naći direktno odgovor, nego nam Allah Dželešanuhu daje taj odgovor indirektno. Jednu paralelu ću povući samo između namaza i svih obaveza koje ja i ti imamo na ovome svijetu. Čemu nas uči namaz? Ljudi mnogo troše novca
kupovajući knjige kako postići uspjeh na ovome svijetu, kako zaraditi mnogo novca. Obilaze razno razne seminare, dakle troše mnogo imetka. A Kur'ana toliko mjesta poziva da razmišljamo. Pogledajte, subhanallah, kada Allah Dželešanu, dakle, poziva nas i naređuje nam da obavimo namaz. Taj namaz, dakle, možemo povući sa paralelom da nikoga neće uraditi osim nas. I mi to sada znamo. Posao koji radimo, školu koju imamo da završimo, fakultet i tako dalje, neće niko uraditi osim nas. Povucimo paralelu između namaza koji nam Allah Dželešanu naredio i onog posla kojeg imamo. Ako shvatimo da namaz neće niko drugi i ne može niko drugi klanjati. Možemo i nekoga platiti da klanja namaz za nas, ali taj namaz nama ništa neće valjati, neće imati vrijednost. Jer takav namaz će biti za njega, taj koji klanja za nas, imat će vrijednost možda tog namaza. Ali mi od toga ništa nećemo imati. Dakle, namaz je ono što se vezuje direktno za nas. Na isti način su sve naše obaveze koje nas sleduju, dakle, one se vezuju za nas i mi ih moramo izvršavati. Subhanallah, kada su pitali Hasan al-Basrija, što je tajna tvojeg uspjeha? Zašto si tako uvijek i smiren? I uvijek si tako u nekom pozitivnom duhu? Pa im je on kazao 4 stvari, a jedna od tih stvari jeste, kaže, shvatio sam da moju obavezu koju ja imam, moj posao, neće niko drugi uraditi osim mene. Pa kaže, onda mi se duša smirila i onda sam se, kaže, predao svom poslu i počeo sam da izvršavam obaveze i manete onako ili kako im dolikuje da ih ja izvršavam. Subhanallah. Pogledajte taj odnos ovog velikana ummeta. Niko drugi neće tvoju i moju obavezu izvršiti. Niko drugi neće moj i tvoj ispit naučiti. Niko drugi onu ocjenu koju u školi dobijemo, mi moramo da je zaslužimo. Dakle, mi moramo da naučimo i nas da ispitaju kako bi to mogli da, kako bi zaslužili ili ocjenu u školi, na fakultetu, nebitno, dakle, na poslu i tako dalje. Ali, dakle, pogledajmo na indirektan način kako nam Allah Dželešanu na osnovu namaza, na osnovu onoga što 5 puta dnevno imam, daje da razmislimo o onim obavezama koji nas zadužuje dunjaluk, porodica i tako dalje. Dakle, da ih moramo mi da izvršimo. I zato na toliko mjesta, evo, do danas 105 hadisa je prođeno, dakle, kroz Sahih imama Buharije od 732. do danas, do 837. koji ćemo pročitati, dakle, koji govori o opisu namaza. Kakav namaz treba da bude? I mi, subhanallah, kroz sve te opise treba da pronalazimo sebe. Treba da pronalazimo, pored toga što mi znamo, jeli, da se dižu ruke tu gdje se dižu, da se vežu ruke gdje se dižu, na način kako ćemo obaviti seđdu, kako ćemo obaviti ruku, šta ćemo učiti. Treba da sve to provučemo kroz svoj život. Jer naš namaz, dakle, ono, naš taj intimni odnos prema našem gospodaru koji imamo, ta intimna veza, jeste ovdje u džami, u mesdžidu, u kući, u svom ihrabu gdje obavljamo namaz. Međutim, islam i taj namaz treba da živimo kada izađemo iz džami. Kada izađemo i kada dođemo u kontakt sa drugim ljudima, tek onda on treba da bude ono što smo na početku spomenuli. Onaj koji nas odvraća od onog što je loše. E, to je namaz. Kada nas namaz, znaš, odvrati od onoga što je loše i od onoga što je ružno i odvratno, tek onda treba da ispunimo suštinu tog svoga namaza. Ako Bog da, pročitat ćemo hadis 837. Pričao nam je Musa ibn Ismail, njemu Ibrahim ibn Sad, ovome Zuhri, prenoseći od Hinde bint Haris, da je Ummu Saleme radijallahu anha izjavila: kada god bi Allahov poslanik sallallahu alaihi wasallam predao selam, ovo se, dakle, odnosi na namaz u džami, kada god bi Allahov poslanik sallallahu alaihi wasallam predao selam, žene bi, čim bi on završio izgovaranje svoga selama, ustale, a on bi se prije nego bi ustao još malo zadržao, kaže prenosac. Šihab je kazao: čini mi se, a Allah najbolje zna, da je to njegovo zadržavanje bilo radi toga da bi žene izašle prije nego bi stigao svijet koji je završio namaz. Vidimo u ovom hadisu, iz ovog hadisa htio bih samo 3 stvari da spomenim. Iako svaki hadis, dakle, iz njega možemo bezbroj poruka da izvučemo, ali vrijeme nas ograničava, dakle, da ćemo spomenuti danas samo oko Boga 3. Prva od stvari koje želim da spomenem jeste da hadisi, kao i ajeti,
od plemenitog gospodara, hadis našeg poslanika sallallahu alejhi ve sellem, sve ono dakle znamo što je on radio, govorio, šutio, odobrio, imaju svoj povod. Imaju situaciju koja se desila da bi poslanikov govor ili njegova gestikulacija tijela ili njegova možda ljutnja ili smijanje ili njegovo prešutno odobravanje bilo hadis. Dakle, bilo odgovor na tu dotičnu situaciju. Kao što vidimo u ovoj situaciji, dakle, Allahov poslanik je predavao selam. Esselamu alaikum rahmetullah, esselamu alaikum rahmetullah. Pa bi se onda zadržao, kaže prenosac. Dakle, ne bi odmah ustajao i ne bi se odmah okretao prema svojim ashabima. Znamo, dakle, da bi se okrenuo, da bi činio zikr Allahu uzvišenom, ali sačekao bi malo na mjestu. I vidimo da ima razlog zašto bi Allahov poslanik sačekao. Zašto? Jer trebale bi, dakle, žene koje su klanjale u džamiji da izađu iz džamije, prvo one, a onda bi se Allahov poslanik okrenuo, jer znamo da su ga ashabi toliko poštovali da oni ne bi ustali dok on ne ustane. Dakle, toliko su ashabi voljeli poslanika i poštovali su da su osjećali, dakle, da je to vid nekulture da ustanu prije njega. Pa dakle, Allahov poslanik bi ostao da sjedi, u tome bi i ljudi ostali da sjedi. Žene bi izašli iz džamije, a onda bi se Allahov poslanik jeli okrenuo prema džematljama i onda kako bi ko zikrio izlazio bi jeli iz džamije. Ali dakle vidimo dakle da svaki hadis ima svoj povod. Kao što ovaj ovdje dakle ima svoj povod. U ovome prvom objašnjenju htio bih spomenuti samo dvije stvari koje su itekako važne i nama bitne. Kada se već spominju žene koje su bile u džamiji Allahov poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Jedna stvar koja uvijek sve nas prati, sve muslimane kazat ću, dakle, posebno nas, kada živimo ovdje na području Bosne i Hercegovine gdje vladaju drugačije okolnosti, tradicija itd. Često nam se zna šargonski kazao nabaciti na nos ili se neki ljudi znaju šprdati s time. Mi to znamo, dakle vidjet ćemo to kod zapadnih medija, da poslaniku osporavaju to što je on oženio Hazreti Aishu dok je ona bila još, kako kažu, dijete, dok je bila još djevojčica. Međutim, odgovor na ovo pitanje nama je najbolje objasnio naš profesor hadisa na fakultetu, kada je kazao da svi oni nevjernici koji su bili i svjedočili tom činu, dakle, svjedočili su da je Allahov poslanik oženio Aishu koja je imala 7, 8, 9 godina. A on je imao, dakle, oko 50 godina. Dakle, svi oni nevjernici koji su bili tu, čak i njegovi najveći Ebu Džehel i ostali, dakle, koji su živjeli i napadali poslanika zbog svake situacije, na tu situaciju, na njegov brak sa Hazreti Aishom nisu rekli ni riječ. Što znači da je ta situacija u tom vremenu, u tom mjestu, podnijelju, okolnostima bila sasvim normalna. Dakle, to treba na taj način da razumijemo. Kada spomenemo neku osobu, neki događaj, veoma je važno da je vratimo mjesto, vrijeme, okolnosti gdje se to desilo. I da na osnovu toga onda donesemo zaključak. Na isti način, dakle, dešava se i ženidba između Hazreti Aiše i Allahov poslanika sallallahu alejhi ve sellem. A druga situacija, kada već spomenemo namaze u džami, jeste da znamo onaj hadis Allahov poslanika sallallahu alejhi ve sellem gdje on kazao da je za žene namaz kod kuće kao za muškarce u džami. Dakle, da je vrijedniji namaz, jeli muškarcima znamo 27 puta u džami, a Allahov poslanik je kazao da je za žene vrijedniji namaz kod kuće da ga obavi. Zamislimo situaciju, nemojmo razmišljati iz naših velikih prostranih džamija ili sadašnje džamije Allahov poslanika. Sadašnja džamija Allahov poslanika sallallahu alejhi ve sellem je u to vrijeme bila cijeli grad, možemo kazati. Dakle, mi znamo, oni koji su bili na hadžu ili na umre, vidjeli su reuda kolika je. Da može stati nekoliko stotina ljudi. Dakle, manji broj ljudi. U Medini se broj muslimana povećava. Dakle, na hiljade muslimana jer ljudi prihvata islam. I svi dolaze u džamiju. Svi žele da se druže sa Allahom i poslanikom, sallallahu alejhi ve sellem. Međutim, dešava se ova situacija da ne mogu svi da stanu na ovaj način. I onda Allahov poslanik, sallallahu alejhi ve sellem, nije zabranio ženama da dolaze u džamiju. Da se razumijemo. Nije zabranio, nego im je preporučio da klanjaju kod kuće iz kog razloga? Kako se ne bi miješale sa muškarcima, kako se ne bijeli na ovaj način, jer žene bi ranije, žene su kod kuće i ranije bi dolazile u džamiju, a ljudi koji su radili, kad bi čuli ezan, dakle kasnije kada bi dolazile, ne bi imali mjesta da uđu u džamiju. Dakle, da se ne bi miješali sa muškarcima, dodirivali na taj način, dakle, sami sebi činili grije. Zato je poslanik sallallahu alejhi ve sellem preporučio
da žene klanjaju svoje namaze kod kuće, to je, kaže, za njih vrijednije. No, međutim, u današnjim situacijama, jeli, kad imamo džamije koji su prostrane, jeli, žena normalno može da dolazi na namaz i da ga obavlja u džamiji. Druga stvar koju je poslanik sallallahu alejhi ve sellem u ovoj situaciji indirektno uradio, a na nama je da je kratko objasnimo, jeste sami izlazak iz džamije. Ovdje kaže, dakle, prenosioc da bi žene, kada bi Allahov poslanik predao selam, žene bi odmah izašle. I vidimo, dakle, navedene razlog zašto su izašle. Dakle, da se ne bi miješale sa muškarcima koji će odmah poslije njih da izađu. Mi danas imamo jedan, hajde, nazovimo ga problem, gdje kada završimo namaz i sami znamo da ne možemo čak ni da sačekamo muezina da kaže riječi Allahumma entes salam wa minkes salam tebarakta ja zel jalali vel ikram, ljudi ustaju nakon lijevog selama i odmah jedni preko drugi gledaju da što prije izađu iz džami. Subhanallah. Samo želim samo da podijelim jedan hadis Allahu poslanika da nam ako bude od koristi, pa da ove riječi koje se izgovaraju posle selama, da o njima svaki put razmišljamo kada predamo selam. Kaže se, Allah poslanik sallallahu alejhi ve sellem je kazao, kada ljudi uđu u džennet, kada dženetli, ako Bog da, uđu u džennet, najveća nagrada za stanovnike dženneta bit će da gledaju lice plemenitog gospodara, subhanallah. Kao što nas je poslanik naučio, kaže, kada je bio pun mjesec, pa je kazao ashabima da pogledaju pun mjesec, i kada su oni vidjeli, rekao im da će vidjeti svog gospodara kao što vidi pun mjesec na nebu. Dakle, toliko čitko, jasno moći ćemo da vidimo plemenitog gospodara. I to će biti najveća nagrada za stanovnike dženeta. I kada se ukaže gospodar, pogledi ljudi će stati gledajući u njega. A onda će gospodar kazati, assalamu alaikum wa rahmatullah, stanovnici dženeta. A dženetlije neće odgovoriti ve alaikum assalam, nego će kazati Allahumme entes salam wa minkes salam tebarakta ja zel jalali vel ikram. Kazat će gospodaru naš, ti si es salam, ti si selam i od tebe selam. I onda će govoriti tebarakta ja zel jalali vel ikram. Dakle, veličajući svoga gospodara na taj način. I zato svaki put kada predamo selam, kada čujemo imama da je predao selam riječima assalamu alaikum wa rahmetullah, assalamu alaikum wa rahmetullah, ili mi sami klanjali kod svojih kuća pa kazali te riječi, neka nam naupane da će to biti selam za stanovnike dženeta od plemenitog gospodara. I da ćemo mi one riječi koje govorimo posle svakog namaza, da ćemo mi te riječi odgovoriti našim gospodaru. Subhanallah. Koliko ljudi danas razmišlja kada kažemo Allahumma entes salam wa minkes salam tebarakta ja zel jalali vel ikram. Koliko razmišljamo da je to naš susret sa našim gospodarom, da je to naš razgovor sa našim gospodarom. E, to je veoma važno da shvatimo. Kada završimo namaz, nemojmo žuriti. Razumijemo situaciju da moramo na posao, ali ove riječi ne traju nekoliko sekundi. Ostanemo na mjestu, smireno ih izgovorimo. E onda ako moramo da idemo već iz džamije, onda se okrenimo ili idemo. Ali nemoj da nam se desi drugi problem. Izađemo među prvima iz džamije, onda ispred džamije stojimo i pričamo i pravimo, dakle, pometnju onima koji su ostali u džamiji. To je također drugi problem koji nam se zna dešavati. Ja molim Allah dželešanu da nas on u tome pomogne da ispravno vjeru razumijemo. Da na taj način, dakle, kada kažemo Allahumma entes salam, da znamo da će to, ako Bog da, kada budemo stanovnici dženeta, biti naše riječ upućena našem gospodaru. I svaki put kada predamo selam, da nam to bude, ako Bog da, na umu. I treću stvar koju bih želio na kraju da spomenem, jeste sami fikski propis, jeli, predaje selama u namazu. Hazret Alija je kazao, ključ namaza je abdest. Tekbir je njegov početak, a njegov kraj je predaja selama. I na osnovu tog hadisa, jedni od islamskih učenjaka su kazali da je sama predaja selama, da je obavezna. Pa ukoliko neko ne bi, jeli, predao selam, njegov namaz bi bio pokvaren. Međutim, postoji drugi hadis također koji je Hazret Alija opet prenosi, gdje se kaže, jeli, da posljednje seđde u namazu, kada se ustane, dakle, sa one druge seđde, jeli, na posljednjem rekiatu, kaže tada je namaz gotov. U smislu, gotov je, jeli, za one rekiate koje smo prije toga klanjali.
Dakle, nema više rekeata. Međutim, učenjaci koji su uzeli taj hadis za dokaz kažu da predaja selama je sunnet i da ona nije, dakle, nije na strogoj obavezi fars. Tako, dakle, da ukoliko bi čovjek preskočio iz nekog razloga, dakle, znamo, danas klanjamo pa se zamislimo, proučimo etahijatu, salavate, dova i sami ne znamo da smo ih proučili. Ukoliko bi čovjek prije predaje selama ustao, otišao sa mjesta, dakle, obavio namaz, dakle, ne bi bio dužan da ponovi namaz. Iako, dakle, i kod jednog broja islamskih učenjaka kažu da bi, jeli, trebao uraditi sehvi seđdu, a drugi kažu da bi trebao kompletan namaz ponoviti. Dakle, naravno, najsigurnija je situacija da mi ponovo obavimo namaz. To bi bilo najljepše i najsigurnije. Ali, dakle, i ukoliko bi se desila situacija da čak i selam preskočimo, onda nismo obavezni ako Bog da. Ukoliko smo izvršili, dakle, proučili smo etahijat, ono što je obavezno, dakle, na posljednjem sjedinju. Ja molim Allaha dželešanuhu da nas on pomogne na putu dobra, da budemo od onih koji će ispravno naš namaz i iskreno, ako Bog da, razumjeti, da budemo od onih čije će namazi nas odgajati i da budemo od onih koji će na svaki puta kada predaju selam na namazu, posle drugog puta kada kažu Allahumma ente salama minke salam tebarak te ja zelan djelali vel ikram, shvatiti i razumjeti da su to riječi koje ćemo mi ako budu uputiti našim gospodaru na odgovor na njegov salam. Ja molim Allah dželešanuhu da nam oprosti naše grijehe. Ja kulu qavli hada wa astagfirullaha li wa lakum. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.